Na graničnom prelazu do Brakovo poslednjih dana zabilježene su velike gužve i povećan promet putnika. Komandir stanice granične policije Bijelopolje Vešo Pejović kaže za Novo M da je uprkos gužvama stanje redovno, pa nema većih zadržavanja. Ističe da svakog dana do 25.000 putnika pređe granični prelaz, odnosno oko 6.000 vozila. Da li ima gužvi? Ima gužvi. Da li su duža zadržavanja? Nijesu. Znači, to je otprilike do 30 minuta. Bilo je gužvi od 30. jula do 2. augusta, tada je bio taj glavni talas i dan danas imamo veliki promet putnika i vozila preko graničnog prelaza do Brakova. Od 1. juna do zaključno sa 8. augustom granični prelaz do Brakova je prešlo 944.000 putnika i 257.000 motornih vozila. Ako uporedimo to sa podacima iz prethodne godine, imamo povećanje od 13%, odnosno imamo skoro 30% u odnosu na 2019. Vikendom kolone su i duže. Čeka se u putničkim, ali i u teretnim vozilima. Pune su i posebne trake kroz koje se transportuje roba. Pejović ističe da posebno raduje i činjenica da sve više turističkih autobusa dolazi u Crnu Goru. Trenutno svakoga dana granični prelaz do Brakova pređe oko 5.500 motornih vozila, od čega se 400 do 600 teretnih motornih vozila. U okviru toga otprilike od 90 do 120 turističkih autobusa. No, uprkos kolonama, putnici strpljivi i raspoloženi, jer odluku da se ljetuje na moru prate ushićenje i lijepa očekivanja. Idemo u Budvu, nismo dugo čekali, odlično. Nismo dugo čekali, idemo u Bečiće. Na vašoj smo čekali možda 7-8 minuta, a na našoj smo čekali 45 minuta. Ovdje smo čekali 2 minuta samo. A gdje idete? Idemo u Bijelopolje. Pa 10 minuta na crnogorskom, na srpskom možda oko pola sata. Idemo za Kamenovo tamo pržno, po jedno pola sata je bilo i na srpskoj, a i ovdje negdje 15 minuta. Za efikasniji prelazak granice tokom ljetnje turističke sezone je angažovan i veći broj službenika, jer punkt na Dobrakovu je već godinama najfrekventniji u državi. Naravno da i ovdje ima tih neprijatnih situacija. U svakom slučaju nama je uvijek neprijatna situacija kada moramo da vratimo neku porodicu sa graničnog prelaza zato što ne ispunjava uslove za prelazak granice, kada moramo da sprovedemo neke mjere i radnje koje su u opisu našeg posla i naravno kada moramo da lišimo slobode određenih broja lica koje zakonski treba da odgovaraju. Velika stvar za sve turiste je i otvaranje dionice autoputa. Vjeruju da će biti odmorniji uz poštovanje propisa, ugodnije i sigurnije stići do odredišta. Za većinu je izbor Crnogorsko primorje, za koje su se prema podacima granične policije ove godine u najvećem broju opredijelili putnici iz Srbije, Ukrajine, Rumunije, Mađarske, Češke i Poljske.